Dobar dan. Govorim u ime Orkestra harmonika osnovne škole Aleksa Šanića iz Ugljevika, Republike Srpske. U roku od 12 godina našeg postojanja uspjeli smo da pobjedimo na mnogim takmičenjima u Republike Srpskoj i tako smo 7 puta bili prvaci Republike Srpske. Također smo uspjeli da... Putovali smo čak i u daleku Kanadu, imali smo koncerte u Njemačkoj, u Švajcarskoj, u Francuskoj, a evo danas smo došli da učestvujemo i u našoj zemlji Srbiji. Izvodimo inače tradicionalnu srpsku muziku, kao i muziku drugih naroda ovih prostora. U našem repertoaru se nalaze čak i neke pjesme naših izvođača Zdravka Čolića, grupe Legende, grupe Bijelo dugme, a danas ćemo vam se predstaviti spletu narodnih kola Srbije. Izvolite. Sedeo sam iz tehničkih razloga, ali mi se srce naigralo, ne mogu da vam opišem koliko. Izvanredno. Zaista ste zaslužni prvaci Republike Srpske, a posle ovoga možda i šire, dalje. Divni ste. Da glasamo. Da.
Da. Sa 3 da.